Turistička organizacija Novog Pazara predstavit će se na sajmu turizma u Istanbulu, koji će biti održan od 22. do 25. januara. Potencijali ovog kraja biće predstavljeni posetiocima jednog od najvećih turističkih sajmova u Evropi, a u okviru štanda Turističke organizacije Srbije. Ja sam mogu da kažem podatak koji je od prošle godine da je sam sajam u Istanbulu posetilo preko 800.000 posetilaca, da će ove godine na sajmu u Istanbulu izlagati oko 1700 izlagača, među njima, eto, bit ćemo i mi na svu sreću i hvala Bogu, i da se očekuje, eto, da je po prvi put mi uživo na tursko tržište prezentiramo ono što imamo i čime se ponosimo, a vezano za te turističke potencijale našeg grada. Zahvaljujući pogotovo i pre svega našim prijateljima iz Turističke organizacije Srbije, mi ćemo se od 22. do 25. januara, već tako reći naredne nedelje, naći na njihovom štandu zajedno sa Turističkom organizacijom Beograda. Eto, to je prilika da ovog puta pozovem sve one koji će se u tom trenutku naći ili koji su već u Istanbulu ili one koji žele da vide jedan deo Novog Pazara, da ćemo mi biti u hali 2 Istanbulskog sajma. Normalno je da smo za tu priliku pripremili adekvatan promo materijal, oštampan na engleskom, pogotovo na turskom jeziku. Tu su brošure, mape, bedževi, razni flajeri itd.